U mesnoj zajednici Sveti Sava asfaltirana je saobraćajnica u Kulinovačkom polju pored pruge u dužini od 600 metara. Pored radova na putnoj infrastrukturi za najmlađe sugrađe napravljen je i koš kako bi mogli da se bave sportskim aktivnostima. Ovom prilikom želim da se zahvalim zato što su napravili koš. Mnogo su nam dodatno olakšali da se igramo. Stari koš nije imao tablu, nije imao mrežicu, ovaj novi je bolji. I želim da se zahvalim za put što su radili. Znači nam mnogo, popravljeno je, mi smo imali asfalt, sve to stoji. Sad je to odrađeno, prošireno. Hvala opštini što je odvojila sredstva da u infrastrukturnom delu pomogne da ovaj put imamo, da radnicima i svima nama bude olakšan boravak u radnom delu. Vrednost ove investicije je 6 miliona dinara, rekao je gradonačelnik Čačka Milun Todorović. Danas smo na saobraćajnici koja je veoma važna za žitelje mesne zajednice Sveti Sava. Put pored pruge, kako se inače i zove, 600 metara dužine, 4 metra širine. Ono što je važno, ovde ima dosta porodica, dosta porodičnih domaćinstava, ali i privrednih subjekata. U mesnoj zajednici Loznica završeni su radovi na rekonstrukciji lozničkog puta u dužini od oko 1000 metara i širini 4,5 metra. Vrednost ove investicije je 14,5 miliona dinara. Također u ovoj mesnoj zajednici asfaltirana je ulica 613 u dužini od 820 metara u kojoj je uloženo 7,5 miliona dinara. Također u saradnji sa javnim preduzećem Gradac odrađeno nekoliko makadamskih puteva. I proširen je projekat o toku Lozničke reke. Nešto što bismo u nekom budućem periodu trebali da odradimo, to je rekonstrukcija Lozničke reke koja ume da napravi probleme tokom nepogodnih vremenskih prilika, ali ne samo to, već jedno manje dečije igralište, obzirom da je velika ovde koncentracija dece. Hvala Bogu, tako da to su neke stvari kojima ćemo se orijentisati u nekom budućem periodu. Sredstva za ove radove obezbedila je Vlada Republike Srbije, a u planu je da se i sljedeće godine radi kako na putnoj, tako i na drugim infrastrukturama kako bi se poboljšali uslovi života i rada.